Prema našim informacijama, tokom današnjeg dana će stići još 4,5 miliona maski, zatim u narednim danima još 2 miliona njih. Tako da će maske iz svake ture stići u svaki grad u Srbiji. Vladinom uredbom cena jedne maske je ograničena na najviše 120 dinara sa uračunatim PDV-om, dok ih krajnji kupac po kupovini ne može kupiti više od 10. Novčane kazne za nepoštovanje obaveza propisanih uredbom i pružanje neistinitih podataka su od 50.000 dinara do 2 miliona dinara.